Dobrodošli na Čuvarice baštine, konferenciju i izložbu. Ovo je vrhunac projekta Na pola puta, to je projekt koji je spojio tri otoka, Krk, Pag i Pašman. Žene sa tri otoka mapirale su se, uključile, provodile su likovne radionice, edukacije i sada jedna kruna svega je ova konferencija gdje ćemo prenijeti svoja otočka iskustva i izložba na kojoj ćemo izložiti najljepše sa sva tri otoka, Krka, Paga i Pašmana. Veselimo se današnjoj konferenciji i nadamo se da ćete doći u što većem broju.